večer, gledate Dnevnik ovog kanala. Evo što donosimo. Bošnjaci dogovorili zajedničkog kandidata za načelnika Srebrenice, u utrku ide Hamdija Fejzić. Donosimo priču o lobiranjima i pritiscima za smanjenje ovlasti OHR-a, opasna razmišljanja i potezi. NATO planira ojačati nuklearne kapacitete, poručili da time šalju poruku protivnicima. Probosanske stranke u Srebrenici postigle su dogovor da na ovogodišnjim lokalnim izborima u BiH bude jedan kandidat za načelnika ovog grada. Usaglašeno je da to bude Hamdija Fejzić, koji je to i potvrdio medijima. SDP i NIP su se ranije složile da ja budem kandidat, a sada su to učinile i stranka za BiH i SDA. Znali smo da, kao i prethodnih godina, moramo ići sa jednim kandidatom. Sada su u opciji bila tri kandidata, poručuje Fejzić. Osim Fejzića, raniji kandidati za načelnika Srebrenice na ovogodišnjim lokalnim izborima bili su Faruk Đozić i Muhamed Avdić. Sve su glasnije i direktnije priče o ukidanju OHR-a u konačnici, a za početak zaleđivanju bonskih ovlasti. Te priče postale su aktuelne i u određenim evropskim zemljama. Neke od članica Evropske unije, kako je oslobođenje objavilo, veoma aktivno radi na tom planu. Prema istim izvorima, Sjedinjene Američke Države se oštro protive takvim prijedlozima. Ove sedmice treba biti održana sjednica PIK-a, gdje bi se o tome trebalo i raspravljati. Evropski put Bosne i Hercegovine dugotrajan je i sa mnogo opstrukcija, što unutrašnjih, što vanjskih. Iako je do sada djelovalo da predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nema uporište u pričama o ukidanju OHR-a, sada se ispostavlja da za tu priču očigledno ima podršku. Politička analitičarka Elma Karišić smatra da su to veoma opasne ideje. Bosna i Hercegovina ne smije ostati sama. Sve dok postoje secesionističke politike u Bosni i Hercegovini, sve dok postoje politike koje negiraju genocid u Bosni i Hercegovini i politike koje vode zasebnu vanjsku politiku u Bosni i Hercegovini, nama OHR, iako ovakav bez konkretnih poteza i spor i zabrinut, kako smo navikli, i bez obzira što je takav je potreban Bosni i Hercegovini. Jahja Muhasilović, politički analitičar, kaže da je siguran da postoje politike unutar Evropske unije, čak i one zapadnije, koje zagovaraju gašenje OHR-a i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Ono što je opasno je i što postoje ultradesničarske ćelije u samim članicama Evropske unije. To bi bilo opasno samo po sebi, jer u Bosni i Hercegovini situacija politička nije na najboljem nivou, nije na zadovoljavajućem nivou, jer jedan od preduslova za povlačenje OHR-a kao nekoga koji je tu da civilno implementira Dejtonski sporazum, oni konstantno prave analize i vide da još uvijek situacija nije zato zrela. Vjerovatno stav probosanske strane u tom smislu bi trebao preovladati, jer na neki način je probosanska strana svjesna da bi, ukoliko se povuče međunarodna zajednica, ona vjerovatno ne bi imala kapacitete da smiri Dragana Čovića i Milorada Dodika u njihovoj destruktivnoj politici, tako da se može pretpostaviti da će to neko mišljenje preovladati. Politička analitičarka Tanja Topić tvrdi da je očigledno da se vrši jedna snažna kampanja unutar nekih zemalja Evropske unije, ali i domaćih aktera koji žele zatvoriti OHR što prije i time stvoriti uslove za realizaciju sopstvenih planova koji su u ovom trenutku veoma opasni. Tako da se postavlja pitanje kako i u kojem dijelu Evropske unije su takve opasne politike naišle na plodno tlo. Naravno da Bosna i Hercegovina je daleko od toga da je demokratsko društvo, daleko od toga da je demokratizacija moguća uz kancelariju visokog predstavnika, ali u ovom trenutku zatvoriti kancelariju visokog predstavnika mislim da je i nemoguće, ali isto tako i vrlo opasno s obzirom na političke tendencije i trendove koji dolaze upravo iz Bosne i Hercegovine. Svakako jeste za pohvalu što Sjedinjene Američke Države imaju stav kakav imaju, što one nisu da se prisustvo međunarodne zajednice ugasi, i to je jedan veliki plus za Bosnu i Hercegovinu, s obzirom da u onome što zovimo međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini, ona je na neki način reprezentovana kroz Vijeće za implementaciju mira, i u Vijeću za implementaciju mira najjača država trenutno su Sjedinjene Američke Države i one u mnogome kroje politiku Vijeća za implementaciju mira, tako da je to dobro za Bosnu i Hercegovinu da Amerikanci imaju stav takav kakav imaju, i to nam na neki način šalje signal da ove mnogo manje članice Vijeća za implementaciju mira ne mogu sprovoditi svoje politike.
Sjednica Vijeća za implementaciju mira trebalo bi biti održana ove sedmice. Prije toga trebao bi biti sastanak vladajuće koalicije. OHR je tu do ispunjenja agende 5+2. Podršku visokom predstavniku izrazile su i stranke Trojke, ocjenjujući indikativnim da aktualiziranje angažmana OHR-a dolazi u vrijeme najave vraćanja nadležnosti entitetima. O ovoj temi uskoro razgovaramo i sa Zijadom Bećirovićem, direktorom IFIMES-a. A stopa nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini iznosila je u prvom kvartalu ove godine 13,5%, pokazali su rezultati ankete o radnoj snazi. U poređenju sa prethodnim kvartalom broj zaposlenih je manji za 1,3%, dok je broj nezaposlenih povećao za 5,9%. U tom periodu od ukupne radne snage 66,4% osoba pripada starosnoj grupi od 25 do 49 godina, zatim 26,3% starosnoj grupi od 50 do 64 godine, a 5,8% starosnoj grupi od 15 do 24 godine i 1,5% ima 65 i više godina. Od ukupnog broja nezaposlenih 68,3% pripada starosnoj grupi od 25 do 49 godina. Premijer Izraela Benjamin Netanyahu saopćio je da je izraelski ratni kabinet rasformiran nakon što ga je napustio ministar Benny Gantz i da više neće biti formiran. Vlada je bila u koalicijonom sporazumu s Gantzom na njegov zahtjev. Čim je Gantz otišao, više nema potrebe za kabinetom, dodao je Netanyahu. Predsjednik stranke nacionalnog jedinstva Gantz je 9. juna napustio vladu, a što je najavljivao sedmicama unazad, poručivši da narod Izraela zaslužuje više od praznih obećanja, te da istinska pobjeda znači povratak taoca, zamjenu Hamasa kao vladajućeg tijela u Gazi i stvaranje regionalnog saveza protiv Irana, kao i da je Netanyahu prepreka za istinsku pobjedu. Vojni izvori rekli su izraelskom kanalu 12 da Hamas nastavlja ratovati unutar pojasa Gaze i da je još u stanju nanijeti teške gubitke izraelskim vojnicima. Izvori su izjavili da se vojska bori da eliminiše brigadu Al-Qassam u Rafahu na jugu pojasa Gaze i da bi mogla završiti vojnu operaciju bez ciljeva, postizanja tih ciljeva. Analitičari navode i da je svima postalo očito da čak i ako Hamas bude potpuno iskorijenjen u Rafahu tokom sljedeće dvije sedmice, to neće značiti i nestanak Hamasa iz pojasa Gaze. Anketa Palestinskog centra za istraživanje politike provedena između 26. maja i 1. juna otkrila je porast ukupne podrške operaciji palestinskog otpora protiv izraelske okupacije na 73% u odnosu na 71% od prije tri mjeseca. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da je Savez uključen u rasprave o raspoređivanju više nuklearnog oružja zbog sve većih prijetnji koje predstavljaju Rusija i Kina. Naglasio je da NATO mora pokazati svoj nuklearni arsenal svijetu kako bi poslao direktnu poruku protivnicima, te da su u toku konsultacije među članicama NATO-a o povlačenju projektila iz skladišta i njihovoj spremnosti za raspoređivanje kao sredstvo odvraćanja. Naglasio je da nuklearna transparentnost mora biti temelj NATO-ve nuklearne strategije kako bi se Savez pripremio za ono što je opisao kao opasni svijet. Stoltenberg je upozorio da Kina posebno ulaže značajna sredstva u moderno oružje, uključujući nuklearni arsenal, za koji se očekuje da će do 2030. porasti na 1000 bojevih glava. Broj aktivnih nuklearnih bojevih glava drži se u tajnosti, a procjene sugerišu da Velika Britanija ima oko 40 od ukupno 225, dok Sjedinjene Američke Države posjeduju oko 1700 od ukupno 3700. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da bi napori za postizanje mira trebali trajati mjesecima, a ne godinama. Izjavio je to na zajedničkoj konferenciji za medije sa liderima Kanade, Čilea, Gane i Evropske unije, a nakon samita o Ukrajini u Švicarskoj. Napomenuo je da će biti otvoren put za drugi mirovni samit za okončanje rata kada se razradi svaki korak. I nemamo vremena za produženi rad. Neke zemlje su već izrazile interes da budu domaćini drugog samita. Svi učesnici samita podržali su teritorijalni integritet Ukrajine. Neće biti trajnog mira bez teritorijalnog integriteta. Predsjedavajući predsjedništva BiH Denis Bećirović, obraćajući se na samitu o Ukrajini, upravo ovom u Švicarskoj, pozvao je slobodni svijet da još snažnije pomogne ovoj zemlji, ali ispriječi destabilizaciju Zapadnog Balkana, upozorivši da proruske snage u BiH ugrožavaju mir.
Bećirović se na samitu nije obratio u trenutku kada su ga prozvali na događaju, kao što su to uradili predstavnici ostalih zemalja učesnica, jer se nije nalazio u sali kada je prozvan da uzme riječ, tako da nije ni najjasnije je li izjava nastala prije ili poslije samita. Podrška Ukrajini znači podršku u zaštiti međunarodnog prava i osnovnih načela na kojima se temelji civilizirani svijet. Bosna i Hercegovina, kao žrtva brutalne agresije, potpuno razumije patnje i stradanje građana Ukrajine. Nažalost, Evropa se ponovo suočava s politikom teritorijalnog ekspanzionizma. Krajnji cilj agresorskih ratova protiv Bosne i Hercegovine i Ukrajine je isti, teritorijalno proširenje. Učite od Sarajeva, spasite Kijev. Slobodni svijet ima dva važna zadatka. Prvi, pomoći narodu Ukrajine da odbrani svoju državu. Drugi, ne dozvoliti Rusiji da izazove novi rat na evropskom kontinentu i tako skrene pažnju s agresije na Ukrajinu. O pritiscima da se umanje nadležnosti OHR-a, što bi moglo voditi i ukidanju ove još za Bosnu i Hercegovinu izrazito bitne međunarodne institucije. U nastavku govorimo sa Zijadom Bećirovićem, direktorom IFIMES-a. Dobro večer i hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala i vama. Sve češće i sve glasnije iz pojedinih krugova se govori o tome da je potrebno ići u smjeru smanjenja ovlasti OHR-a, njegovog izmještanja, pa i do toga da je vrijeme gašenja. Koliko je to u trenutnoj političkoj situaciji u BiH i u trenutnim geopolitičkim odnosima opasno za Bosnu i Hercegovinu? Pa to nije prvi put da se govori o smanjenju ovlasti OHR-a, pa čak i ukidanju OHR-a, pa vidjeli smo da u stvari nekada bilo OHR i specijalni izaslanik, odnosno predstavnik Evropske unije, jedna te ista osoba, pa je i to razdvojeno. I sada su ponovo aktualizirane priče, pogotovo zbog izjave Francuskoj da treba razmisliti o gašenju OHR-a. Mi moramo ipak priznati činjenicu da je trajno narušeno povjerenje u OHR. Ovakav OHR ne znam kome je u osnovi više i potreban na ovakav način. Međutim, dolazimo opet do drugog pitanja. Šta umjesto OHR-a? Da li postoji neko drugo rješenje? Ono za sada ne postoji, niti je na vidiku, a OHR, odnosno institucija visokog predstavnika, je sastavni dio Daytonskog mirovnog sporazuma, odnosno jedan njegov aneks. I ključna zemlja za Bosnu i Hercegovinu, Sjedinjene Američke Države, su protiv ukidanja OHR-a, sasvim sigurno to neće biti i Njemačka. Znači, Francuska tu iskače iz razloga što je to posljedica jednih lobističkih struktura, mada realno OHR za francusku politiku, za unutrašnju, za vanjsku, ne znači mnogo ili bolje rečeno vrlo malo ili čak možda i ništa, ali znači, ovdje su lobističke strukture vrlo aktivne da dođe do ukidanja OHR-a. Ali mislim da je ovdje vrlo važno da se redefinira uloga OHR-a. On ima, nažalost, potrebu još uvijek da postoji upravo zbog onih politika koje su protiv OHR-a, odnosno da dođe do gašenja samog OHR-a, i to je jedan paradoks na koji međunarodna zajednica ne treba da padne, jer ipak bez međunarodnog faktora Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše, ne zato što ona ne bi mogla sama po sebi, nego jednostavno što postoje političke strukture, što postoje susjedi takvi kakvi jesu, da dođe do destabilizacije države, zato što još uvijek zbog nerešavanja pitanja Kosova do nezavršetka dijaloga između zvaničnog Beograda i Prištine, postoje znači nade u jednom dijelu političkih struktura u Bosni i Hercegovini da može doći do disolucije države, a prvenstveno mijenjanja granica. Moramo jasno znati da je proglašenjem nezavisnosti Kosova u stvari i završena arhitektura granica u samom regionu. Tako da je znači pitanje postojanja OHR-a je vrlo kompleksno pitanje, to je u stvari možda može se reći zlo i bez kojeg se jednostavno u ovom trenutku ne može u Bosni i Hercegovini. Gospodine Bećiroviću, kažete da postoji potreba redefiniranja uloge OHR-a. Na koji način?
na način da dođe do snaženja institucija. Problem Bosne i Hercegovine, ali i drugih država regiona, što one funkcioniraju kao društvo jednog lica, u Bosni i Hercegovini uglavnom društvo tri lica ili jedne oligarhije koja je okupljena oko ta tri lica, jer kada bi djelovali institucije u Bosni i Hercegovini ili u svakoj državi, znači ona bi štitila i vas, i mene, i predsjednika države ili premijera, znači mi bismo bili zaštićeni. Ovako su ulogu institucija preuzeli ti pojedinci i onda oni prema svom ophođenju i prema svojim interesima se tako ponašaju. I mislim da je ključno da se napravi prekretnica na narednim lokalnim izborima, to je ujedno i prva prilika da međunarodna zajednica pokaže da zaista želi dobro Bosni i Hercegovini, da konačno se prestane sa izbornim prevarama. Od rata do ovamo sve su bile, znači, manje više elementi izbornih prevara, pa na kraju krajeva međunarodna zajednica je kumovala da se izabere i postojeća vlast, prvenstveno na nivou Bosne i Hercegovine, ali i na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Ta vlast je mogla biti i drugačija, i bez Milorada Dodika, i bez Dragana Čovića, i još nekih drugih. Međutim, međunarodna zajednica je upravo njih instalirala da budu nosioci te vlasti, ona se onda mora s njima i nositi sa svim tim posljedicama njihovog takvog izbora. Tako da jednostavno međunarodna zajednica, znači, mora spriječiti izbornu prevaru, a ne može spriječiti, vidite da su to poprilično traljava rješenja, da samo na 10% biračkih mjesta da se vrši skeniranje, odnosno elektronsko glasanje, tako da jednostavno to je apsolutno smiješno, znači opet se ide ponovo novi val izbornih prevara, a ako se to prekine, to može biti već neka nada da će biti izabrani one koji narod želi, odnosno oni koji, a to bi vjerojatno dovelo do krupnih političkih promjena u Bosni i Hercegovini, ali bi to dovelo i do jedne prelomnice da dođe do jačanja institucija, znači na svim nivoima vlasti, i to bi bio već jedan dobar signal da Bosna i Hercegovina ide naprijed. Ovo inače uvijek vrvi, recimo imate pojedince koji su 20-30 godina na vlasti, imate ovaj Milorada Dodika, akademika Dragana Čovića, ali ne nabram neke još druge, ali šta je posljedica njihove vlasti? Šta su uradili za svoje birače? Pa čak i za svoje zajednice koje oni navodno predstavljaju, u stvari predstavljaju samo jedan dio svoje etničke zajednice, znači vrlo je porazan rezultat. Oni jesu vjerojatno postigli lične, odnosno osobne uspjehe, vjerojatno i obogatili su se, ali znači generalno njihove politike su bile porazne i za poražavajuće i za one koji su glasali za njih, i tu se jednom mora napraviti prelomnica. Bez međunarodnog faktora u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini to nije moguće urati, ali međunarodni faktor ide uglavnom na ruku tim politikama i tim pojedincima, i evo prilike ako želi da se pokaže lokalni izbori, znači da to budu prvi pošteni, fair izbori posle završetka rata, ali ne na način da to bude samo na 10%, to u stvari neki pilot projekat na 10% biračkih mjesta, a na 10% mjesta, znači, možete vršiti izborne prevare. To je apsolutno nesmisleno. Ili da ste legalizovali Milorada Dodika, koji je izgubio izbore za predsjednika entiteta Republika Srpska, ali uz pomoć međunarodne zajednice koja je to sve proknjižila preko Centralne izborne komisije, on je ponovo na vlasti i evo vidimo šta imamo i neka se oni suočavaju s njim, jer to je upravo on i njihov produkt. Nakon svega rečenog, koliko bi Bosna i Hercegovina bila opasno da bude ostavljena bez te međunarodne batine, što OHR u neku ruku i jeste? Pa postoji samo jedan način da, znači, i Bosna i Hercegovina i zemlje Zapadnog Balkana, njih ukupno šest, postanu što prije članice Evropske unije. Ako su u paketu 2004. godine mogle biti primljene 10 država, u stvari 9,5, jer primljena je samo polovina Kipra, ne vidim nikakav razlog da šest zemalja koje imaju ukupno negde 16 miliona stanovnika, to je manje od polovine Poljske, ne budu primljene u Evropsku uniju, i time bi zatvorili priču i o HR-u i nekim drugim pitanjima kojima su opterećeni međudržavni odnosi između ovih šest zemalja Zapadnog Balkana, koji su, znači, posljedica i ratova, sukcesije, ali i nekih drugih okolnosti. I što bude veći intenzitet sukoba u Ukrajini, što budu Rusi više napadali Ukrajinu, time se povećavaju šanse da Evropska unija shvati da zemlje Zapadnog Balkana mora u paketu što prije uzeti u svoje članstvo. Inače, pojedine zemlje već pokazuju
svoje afinitete prema nekim drugim zemljama, interesnim sferama ili integracijama i na samo primanjem u članstvo Evropske unije, Evropska unija može zaustaviti te procese u pojedinim državama Zapadnog Balkana, a ujedno da prodiše sa svojim plućima, znači i lijevim i desnim krilom i zapadna i istočna Evropa, bi se to ukomponiralo da Bosna i Hercegovina, odnosno zemlje Zapadnog Balkana, postanu članice Evropske unije, ali ovdje ponovo dolazimo do jednog novog apsurda. Kažu da put Bosne i Hercegovine i zemalja Zapadnog Balkana vodi preko Ukrajine. Da bi Ukrajina sada trebala prva postati članica Evropske unije i mi onda vidimo da to nije ozbiljan pristup. Ako je sad Ukrajina, Moldavija, pa čak i Gruzija imaju prioritet na Zapadnim Balkanom, govori o tome da ne postoji politička volja u zvaničnom Briselu, znači u državama članicama koje prvenstveno odlučuju da Bosna i Hercegovina, odnosno cijela regija postanu članice Evropske unije i tu vidimo znači, zaista jednu neizvjesnost, a građani Bosne i Hercegovine imaju dovoljno neizvjesnosti za svojim političkim strukturama, ne treba im dodatne neizvjesnosti iz Evropske unije i tu se zaista treba poraditi da zemlje Balkana kroz različite regionalne inicijative zajednički nastupe prema Evropskoj uniji, time će njihov glas biti jači, bit će uslišaniji i sa većom šansom da se nešto zaista u tom smislu uradi, odnosno u smislu pridruživanja, odnosno punopravnog članstva u Europskoj uniji. Gospodine Bećiroviću, hvala vam još jednom za izdvojeno vrijeme. Hvala i vama. Srećan pozdrav. Poštovani gledaoci, vama hvala za pažnju. Bio je to Dnevnik O kanala. Ugodan ostatak večeri.